Deponije nisu retkost čak i kada se radi o centru grada. Ova koja se nalazi u Šumatovačkoj ulici u dvorištu džamije samo je jedna od mnogih koja osim što smeta onima koji žive u njenoj okolini, narušava izgled Niša. To je vlasništvo muslimanske zajednice iz Novog Pazara. Kontaktirali smo njih. Ovoga puta mi smo preduzeli akciju Gradska opština Crveni krst da ovo očisti, da ne bi bilo ove deponije, ali smo ih zato i upozorili da od sledeći period, ako ne održavaju svoje ovo zemljište i uređuju, morat ćemo našim sankcijama zakonskim da ih primoramo i oni su se saglasili sa tim, ali napominjem, ovoga puta Gradska opština Crveni krst će uraditi ovo. Sa ovakvim akcijama nastavit će se i tokom narednih meseci, kaže Milutinović. U planu nam je da očistimo Gornja Trnava, one kanale, onda u Trupalu, onda u Čamurli i ovde u Šljaci kod Sarajevske ulice. To smo već pripremili, tražimo treće, po onom zakonskom, tri izvođača smo već raspisali ko će da se javi i ovi prolećni dani su nam to da se ti kanali raščiste i da to dovedemo u red. Divlje deponije predstavljaju veliki problem ne samo jer kvare sliku grada, već i zbog zmija koje tu nisu retkost. Pa iz opštine apeluju na građane da više vode računa o tome gde će izbacivati otpad.